Da li će se Rusi ljutiti zbog ovoga? Srbija je izrazila nameru da kupi kineski protivvazdušni raketni sistem HQ-17AE. Cilj ove nove nabavke je kupovina najmanje tri baterije sistema PVO, koji imaju domet od 15 km, u nameni su za pratnju vojnih formacija tokom marša i na položajima ili za zaštitu objekata trupa. Ovaj sistem primećen je u službi srpskih trupa, što je izazvalo interesovanje na internetu. HQ-17AE predstavlja izvoznu verziju HQ-17A, koja je blago modifikovana verzija HQ-17. Za razliku od originalne gusenične konfiguracije HQ-17AE, koristi šasiju 6x6, što smanjuje težinu sistema, troškove nabavke i olakšava logističku podršku. Osnovna verzija HQ-17 je razvijena na temelju ruskog sistema protivvazdušne odbrane TOR-M1, koji je redizajniran i značajno unapređen. Poboljšanja su obuhvatila šasiju, elektromehaničku opremu, radare, optoelektroniku i projektil. Prema kineskoj publikaciji, maksimalni domet rakete povećan je sa 12 na 20 km, uz maksimalnu visinu leta od 10.000 metara. Srpska vojska razmatra nabavku HQ-17AE za zaštitu svojih mehanizovanih jedinica. Trenutno, ovu ulogu uglavnom obavljaju sovjetski sistem protivvazdušne odbrane Strela 10M i PVO sistem Pasars 16, koji je u masovnoj proizvodnji od 2019. godine i opremljen je 40 mm protivavionskim topom Bofors i nekoliko Manpads. Srbija se u posljednje vrijeme odlučuje za masovnu nabavku naoružanja iz Kine iz više razloga. Jedan od ključnih faktora je diversifikacija vojnih dobavljača. Tradicionalno, Srbija je svoju vojnu opremu uglavnom nabavljala iz Rusije i drugih zemalja bivšeg Sovjetskog saveza. Međutim, politički pritisci i želja za tehnološkim inovacijama poslali su Srbiju da proširi svoje dobavljače na zemlje poput Kine. Kineski sistem protivvazdušne odbrane poput HQ-17AE privlači Srbiju jer nudi naprednu tehnologiju po konkurentnim cenama. Kineski sistemi često dolaze sa povoljnim finansijskim uslovima, uključujući povoljnije uslove kreditiranja i bržu isporuku. Srbija, koja nastoji da modernizuje svoju vojsku dok balansira svoje budžete, nalazi u ovim ponudama idealno rešenje. Što se tiče reakcije Rusije, iako nije bilo eksplicitnih prigovora, postoji određena zabrinutost. Rusija je tradicionalno posmatrala Srbiju kao bliskog saveznika i značajnog kupca njene vojne opreme. Kinesko širenje u ovaj sektor može se vidjeti kao izazov za ruski uticaj u regionu. Međutim, Rusija je u cilju održavanja dobrih odnosa sa Srbijom možda oprezna u javnim istupima, svjesna da bi otvoreni prigovori mogli narušiti bilateralne odnose. U suštini, srpska kupovina naoružanja iz Kine deo je šire strategije za modernizaciju i diversifikaciju svojih vojnih kapaciteta, dok balansira geopolitičke odnose sa svojim tradicionalnim i novim partnerima. Ne postoje javne dostupne informacije koje potvrđuju postojanje tajnih dogovora između Beograda i Pekinga u vezi sa naoružanjem. Većina vojnih dogovora, uključujući nabavke i zajedničke projekte, obično su javno najavljeni, ali mogu postojati poverljivi detalji koji nisu dostupni javnosti. Kao i kod mnogih zemalja, Srbija i Kina mogu imati sporazume ili memorandume koji se ne objavljuju, što je uobičajena praksa u međunarodnim odnosima i vojnoj saradnji. Za tačnije informacije o specifičnim dogovorima, obično se mora osloniti na izjave zvaničnika ili izvore koji imaju pristup poverljivim informacijama. Do sada nema zvaničnih najava ili planova o tome da kineska vojska dođe u Srbiju ili da Kina osnuje svoju vojnu bazu u Srbiji. Međutim, zbog rastućeg strateškog partnerstva između Kine i Srbije, takve mogućnosti ne mogu biti potpuno isključene u budućnosti. Nekoliko faktora utiče na to da li bi takav scenarij mogao postati realnost. Recimo, geopolitički kontekst. Kina ima rastući uticaj u Europi kroz inicijative poput Pojas i put i kroz investicije u infrastrukturu.
Srbija je jedna od ključnih tačaka u ovoj strategiji, što je čini značajnom za kineske interese u regionu. Vojna saradnja. Kina i Srbija već sarađuju u vojnom sektoru, uključujući nabavku naoružanja i vojnu obuku. Ova saradnja može postepeno dovesti do dublje vojne interakcije, mada to zavisi od niza faktora, uključujući geopolitičke odnose i interese drugih velikih sila u ovom regionu. Reakcija međunarodne zajednice, da vidimo. Mogućnost kineske vojne baze u Srbiji bi verovatno izazvala značajne reakcije od strane NATO-a i Evropske unije, koji imaju svoje interese i prisustvo u ovom regionu. Srbija balansira svoje odnose između istoka i zapada i odluka o kineskoj vojnoj bazi bi bila politički osjetljiva, zar ne? Srbija bi pažljivo razmotrila i lokalne interese i politiku. Bilo kakav potez koji bi mogao biti protumačen kao prevelika vojna saradnja sa Kinom, imajući u vidu njene odnose sa susjednim zemljama i drugim strateškim partnerima. Ukratko, i ako nema neposrednih planova za kinesko vojno prisustvo u Srbiji, rastuće partnerstvo između dve zemlje i globalni geopolitički trendovi ostavljaju otvorenu mogućnost za dublju vojnu saradnju u budućnosti. Samo da podsjetimo, dragi prijatelji, da odnos između Xi Jinpinga i Aleksandra Vučića odlikuje se prijateljskim tonom i strateškim partnerstvom između Kine i Srbije. Oba lidera naglašavaju značaj međusobne saradnje u oblastima ekonomije, infrastrukture, tehnologije, kulture itd. Kina je već uložila u nekoliko velikih infrastrukturnih projekata u Srbiji, uključujući izgradnju puteva, pruga i energetskih postrojenja. Također, kineske kompanije su prisutne u industriji i telekomunikacijama. Srbija sa druge strane vidi Kinu kao važnog partnera u diversifikaciji svojih međunarodnih veza, posebno u svetlu svojih nastojanja da se ne oslanja isključivo na Evropsku uniju. A što se tiče budućih planova, očekuje se da će dve zemlje nastaviti da jačaju ekonomske veze kroz projekte kao što su Novi put svile, to je inicijativa Pojas i put, i tehnološku saradnju pored toga. Vučić je često isticao podršku Kine u međunarodnim pitanjima, što ukazuje na nastavak političke i diplomatske saradnje.